Po gregorijanskom kalendaru 2019. već troši svoje januarske dane, a na pragu nam je ona po julijanskom. Zato smo za 34. izdanje našeg dobra izdvojili one priče koje su privukle najveću pažnju u 2018. bez obzira na to koji kalendar poštujete. Tokom prošle godine kroz naše dobro prošlo je mnogo sagovornika, od predstavnika ministarstava preko eminentnih naučnih radnika do primarnih poljoprivrednih proizvođača. Neki od njih, poput Mirka Pešića iz Golubinaca, dobri su i muzičari i pevači, koji vrlo lako mogu da smisle tekst za Sremski bećarac. Dule vodi, a gosti su strava. Dule vodi, a gosti su strava. Kroz naše dobro, a za vaše i opšte dobro, vodi vas Dušan Katić. Premijera, subota, 12. januar u 16.00.